Železari Smederevo danas je ponovo pokrenuta proizvodnja posle pauze od 2 mjeseca zaduvavanjem visoke peći broj 2. Sinoć je u malom gradu Smederevske tvrđave predsjednik organizacionog odbora festivala, savjetnik predsjednika Srbije i dramski pisac Radoslav Pavlović otvorio prvi pozorišni festival Teatar u tvrđavi, a nakon toga Teatar Maska iz Bukurešta izveo je predstavu Park. Smederevska publika drugog dana festivala Teatar u tvrđavi moći će da pogleda predstavu Šabačkog pozorišta postmoderni kabare dobrog vojnika Švejka. Dodelom nagrada najboljim predstavama i pojedincima minulog vikenda završen je 10. jubilarni multimedijalni međunarodni festival Patosofiranje. Grand Prix festivala Patosofiranje u Smederevu pripao je predstavi Put u Liliput Dis Teatra iz Banja Luke. U Srbiji se ovog ponedeljka i utorka đaci upisuju u srednje škole. Za nepopunjena mesta u srednjim školama đaci će liste želja predavati u petak 9. jula, a upis u drugom krugu je 12. Na proteklim takmičenjima na atletskim stazama na prvenstvima Srbije smederevski atletičari Ognjena Mihajlović, Kristijan Ristić, Nemanja Banjanin, Milan Vladisavljević, Nataša Simeonović i Stefan Sekulić postigli su zavidne rezultate i lične rekorde. Srpska pravoslavna crkva i vernici slave Ivanjdan, rođenje svetog Jovana Preteče i krstitelja Isusa Hrista. Uz Hristovo i Bogorodičino, to je jedno od 3 sveta rođenja koje praznuje crkva. Zavod Ekosan izvršit će suzbijanje komaraca na teritoriji grada Smedereva. Ukoliko se stvore povoljni meteorološki uslovi, izvršit će se u večernjim satima sa početkom od 19 časova tretman suzbijanja odraslih komaraca uređajima iz vazduha na teritoriji grada Smedereva i Moravskih sela u periodu od 19 do 22 časa. U Smederevu i okolini sunčano i vrlo toplo, maksimalna temperatura oko 33 stepena.